Malo po malo, godina po godina, dođuše 32 godine od osnivanja Udruženja zaštite na radu. U petak je, znači, tradicionalni skup, majski susreti, koji će se održati u restoranu Dallas, standardno, u istom mestu. Pripreme su završene, znači, očekujemo da je oko 50-ak učesnika, obzirom da je kraj meseci, da je nedavno formirana nova vlada sa novim ministarstvima, imaju neke druge obaveze koje su nam juče javili, ali očekujemo standardni broj učesnika. Imat ćemo iz ministarstva rada, iz inspektorata, čija je glavna tema. Imamo nekoliko tema sa Fakulteta zaštite na radu, koji su najavili profesori i sa dekanom, i predstavnica iz fonda, PIO fonda, koji ima svoju temu. Imamo najavu gostiju iz Republike Srpske, iz Federacije, pa sad naše je da ih dočekamo sve kao uvek što smo to činili, i nadam se da će i ovaj 32. po redu majski susret da prođe u najboljem redu.